Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekcije iz hrvatskog jezika. U sklopu teme Majstore ne gasi svijeću, u ovoj video lekciji nešto ćemo reći o romanu Ivana Aralice Psi u trgovištu. Danas ćete analizirati roman Psi u trgovištu kao povijesni roman, objašnjavati razvoj povijesnog romana do modernizma, objašnjavati obilježja novopovijesnog romana, uspoređivati povijesne likove i njihove književne fikcije, objašnjavati simboliku snova Antuna Vrančića, objašnjavati intertekstualnost i metatekstualnost u romanu Psi u trgovištu, uspoređivati Araličin i Andrićev pristup ludilu kao oružju istine i na kraju pisati recenziju romana Psi u trgovištu. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, računalo s pristupom internetu. U svakom trenutku možete zaustaviti prezentaciju i prilagoditi je svojoj brzini rada. Sigurno ste čuli poslovicu "Psi laju, karavane prolaze", pa istražite njezino značenje. Ta arapska poslovica znači da ustrajemo u vlastitoj aktivnosti ili naumu bez obzira na otpor okoline i kritike. Ako promatramo što znači karavana u doslovnom značenju, to bi bila neka povorka, najčešće životinja ili zaprežnih kola, koja pod teretom prelazi velike udaljenosti. Alegorijski povijesni roman Ivana Aralice Psi u trgovištu motiviran je ovom arapskom poslovicom, a i u Krležinoj pjesmi Noć u provinciji pojavljuje se ova poslovica preoblikovana u stihu "O pasi sabore, ti laješ, a karavane idu". Istražite značenje izraza trgovište. Možete se poslužiti enciklopedijom HR ili nekim drugim rječnikom ili leksikonom. Trgovišta su imala niži pravni i administrativni stupanj od slobodnih kraljevskih gradova. Najčešće su bila mjesta opskrbe vojnih posada ili mjesto gdje su se održavali sajmovi. Ona su bila i skromnija i slabo organizirana. Ali zato i danas imamo na području južnoistočne Europe dosta mjesta koja u svom nazivu imaju izraz trgovište. Povežite pojmove karavane i trgovišta sa snovima Antuna Vrančića iz romana Psi u trgovištu. Pročitajte ulomke iz pisma Antuna Vrančića bratu Mihovilu. Moja karavana iz sna dolazi u trgovište nešto iza sunčeva zalaska. Ne znam kamo tko odlazi, kamo se tko uvlači da prenoći, meni se zna. Ja u sumrak ulazim na vrata ugrađena između dva kamena stupa. Jesam li ušao i krenuo s drvene stepenice na kat, gdje me čeka domaćica, vratar se sa svijećom u rukama pomalja iz mraka, prilazi vratima, povlači zasun i baca mandalu u alke na oba krila. Neka bude čvrsto. Ni moja domaćica nema glave. Ali ni ona, ni ja, zbog te bezglavosti, ne osjećamo se nelagodno. Nema je, a kao da je ima. Znam, ona je bez svoje glave, ali nekakvu glavu uvijek u nje vidim. Otkuda joj glava kad je nema? Pa ja joj glavu dajem, ali ne jednu, mnogo njih. Te su glave, prije nego što ih njoj posudim, pripadale osobama koje su me nečim vezale uza se i kojima sam ostajao dužan i bio pokoran. Te promjenjive glave koje dobiva od mene omogućuju je vlast nada mnom i kada me, kao što ona kaže, zaštićuje i kada me, kao što ja osjećam, zlostavlja. Ona je uvijek ona koju želim vidjeti, Magdalena, Izabela, Uršula. A Bog neka nas sačuva od osoba u kojima, budući da nemaju vlastitog lica, da nam se u njem pokažu, vidimo uvijek ono što u njima želimo vidjeti. Slušam režanje, lavež, protrkivanje, po ulici, po vrtovima oko kuća, po cijelom trgovištu. Griješiš, Vrančiću. Možda ih nešto na danjem svjetlu istopiš, ali sve ne možeš. Njih je mnogo, a dan kratko traje. Preko noći se izlegu drugi. Tvoja je nesreća, moj Vrančiću, u tome što je izmjena dana i noći tako česta i tako strasno redovita.
a sad, dragi Mihovile, kad ih u čisto prepisane šaljem u Šibenik, mogu ti sasvim pouzdano reći da su moje priče o Sulejmanovim sinovima nikle iz mojih snova. Ona o princu Mustafi i sna o karavani, ona o bratu Mudžihangiru i sna o psima u trgovištu. Pisano u Carigradu 18. svibnja 1568. godine. Dva su sna Antuna Vrančića. Prvi govori o karavani i princu Mustafi, drugi govori o psima u trgovištu i drugom Sulejmanovom sinu Džihangiru. U snovima se pojavljuje bezglava žena. Ona mijenja glavu ženama koje su bile važne u Vrančićevom životu. Dakle, iz Carigrada 1568. godine, neposredno nakon pada Sigeta, bečki carski poslanik Antun Vrančić piše pismo o snovima svom bratu Mihovilu u Šibenik. Vrančićev život u romanu Psi u trgovištu upravo i pratimo preko pisama, izvještaja i priča. Prisjetimo se tko je Antun Vrančić. Dakle, on je bio Šibenčanin, diplomat na Bečkom dvoru i dvoru Ivana Zapolje. Sudjelovao je u diplomaciji u Carigradu i Maloj Aziji. Nama je vrlo poznat kao humanistički pjesnik, pisac, latinist, po svom putopisu Putovanje iz Budima u Drinopolje, u kojima je dao izvještaj o stradanju kršćanskih naroda i pustošenju turskih osvajača. U zbirci pjesama Pjesme iz Dokolice zapisao je o sebi: gdje sam, tu nisam, niti sam ja koji govorim ovdje. Tamo gdje htio bih pak da sam, ne mogu ja bit. Tako to hoće mi kob, ali moj ne zaslužuje život. Propala da Bog da ta želja što priječi mi svud. U romanu Psi u trgovištu Antun Vrančić postaje književni lik. O njemu govori prvi dio romana Neka mu moraš. Pisan je u epistolarnom obliku i to su pisma bratu Mihovilu. Intima i razmišljanje i snovi potisnuli su stvarne činjenice. Antun je umoran od lutanja i pregovaranja s dvoličnim i lukavim protivnicima. U strahu za život razmišlja o odnosu pojedinca i vlasti. Osjeća nostalgiju za Šibenikom i obitelji, ali je svjestan da ne može ostati u rodnom gradu. To je malograđanska sredina u kojoj ga prati ogovaranje, osobito očeve druge žene, da je ženskar i luteran, što su bile opasne prijetnje. Antun Vrančić tako bježi od sebe sama, od svojeg rodnog mjesta i od svoje obitelji. Ako je Odisej možda i čeznuo za povratkom u Itaku, u što je teško vjerovati, jer bi je tada taj lukavi pomorac morao prije pronaći. Sam Vrančić na plovidbama od Beča do Pešte, od Erdeljskog Biograda do Krakova, od Kološvara do Pariza, od Trnave do Carigrada, od Carigrada do Amazije, jamačno nije tražio svoga grada pri moru ispod Trđave, Svete Ane. Ne samo da ga nije tražio, nego je pazio da ga slučajno vjetar ne baci na rodne grebene, da po vragu ne usidri lađu u njegovoj luci. Iz pisama dalje možemo zaključiti da je veliku ulogu u njegovom životu imala i diplomacija i žene. Od tih žena u njegovom životu ističu se Magdalena Ušla i Izabela, a osobito se vidi njegova diplomatska aktivnost u doticaju s turskim vezirima gdje pokazuje smirenost i duševni mir, recimo u epizodi s ubijenim Ivanom Galom. Prvi dio romana, kojeg možemo nazvati Pripovijest o Antunu Vrančiću, završava tako što Vrančić čeka ishod, i to ishod pregovora nakon Sigetske bitke. Dok to on čeka, prikuplja građu za pripovijest o sultanu Sulejmanu i njegovim sinovima. U tom trenutku Vrančić počinje djelovati kao svojevrsni Piščev alter ego, odnosno postaje imaginarni pripovjedač nastavka romana. Drugi i treći dio romana bave se
Osmanskim carstvom u vrijeme vladavine Sulejmana Veličanstvenog. U Turskom carstvu vlada strah, izdaja, doušništvo, smrt, totalitarizam. Drugi dio romana zove se Mač samosjek, a treći dio Koža za bubanj. Dakle, glavni likovi su Sulejmanovi sinovi Mustafa i Džihangir, koji postaju prijetnja vlasti svome ocu. Te ih otac zbog izdaje daje ubiti Mustafu, odnosno zatvoriti u Aliputurkov zatvor Džihangira. Pročitajte ulomke iz romana Psi u trgovištu na poveznici i istražite intertekstualnost. Intertekstualnost je način pristupa književnom dijelu gdje se smisao teksta spoznaje tek pozivanjem na drugi, već postojeći tekst. To je općenito postupak remećenja reda, poretka, konvencije, te proističe iz suvremenih postmodernističkih teorija da se književna istina može prikazati tek iz više kutova. Koja se književna istina povezuje ovim tekstovima? Vrančićeva pjesma Samom sebi, Džihangirove pjesme, priča o vladaru žitnog polja, priča o maču krvnika Gašpara Heinharta, pisma Antuna Vrančića. Džihangirova pjesma, priča o vladaru žitnog polja i priča o maču krvnika Gašpara Heinharta, povezuje se sa Sulejmanovom tiranijom i stanjem vlasti u Osmanskom carstvu. A Vrančićeva pisma i pjesma govore o njegovom odnosu prema rodnom Šibeniku, njegovoj intimi razmišljanju, te strahu i od jedne i od druge vlasti. Pročitajte sljedeći ulomak i objasnite metatekstualnost. Ali kad je stil stvoren, kad su se ustali njegovi oblici i sadržaji, a pisari se svejednako trudili da lijepo još više poljepšaju i uzvišeno učine uzvišenijim, od te praznoglave trke, tko će kititi kićenije, pisma su postala bljutava. Pisari su pretjerivanjem stilu pojeli dušu, a sadržaj su ponizili olakom uporabom uzvišenih riječi. Iza zvonkih izraza, riječi i visokih do neba i širokih kao more, nije stajala ničija osoba. To su od ljudi odbojne riječi, unižene prekomjernom upotrebom, vještina praznoglavih pisara. Ovo je refleksija o promjenama u književnim stilovima. Rađa se stil novi iz revolta protiv staroga, koji je postao izlizanim dugom upotrebom različitih autora. O ovome raspravljaju na Sulejmanovom dvoru. I metatekstualnost ili autoreferencijalnost je obilježje postmodernističkih dijela, u kojima se u samom dijelu govori o književnom stilu ili se tematiziraju neka svoja obilježja. Međutim, u povijesti književnosti ovaj se postupak prati još od Cervantesovog romana Don Quixot. Roman Psi u trgovištu bavi se položajem pojedinca u totalitarnoj tiranskoj vlasti koja sipa strah. Jedan mogući položaj tog pojedinca je ludost, odnosno izabrati ludost kao oružje istine. Dokažite ovu tezu pomoću smjernica. Džihangir govori istinu bunar, simbol bunara, i povezati džem sultana iz Andrićevog romana Prokleta avlija i Džihangira iz romana Psi u trgovištu. Džihangir je princ, Sulejmanov sin i Mustafin brat, koji je glavni lik trećeg dijela romana Koža za bubanj. On je žrtva svemoćne vlasti. Nakon Mustafine smrti odabire ludilo. Ogleda se u bunaru i bistroj vodi, te govori stihove koje nazivaju izdajničkim protudržavnim elementima. Na kraju ga zatvaraju u zatvor u obliku obrnutog bunara. Bunar simbolizira živu vodu, život, istinu, tajnu. A u ovom tekstu bunar je i istina i smrt. Džihangir u ludilu govori stihove, istinu. U bunar, a na kraju mu je obrnuti bunar ujedno smrt. Džihangira možemo usporediti sa džem sultanom iz Andrićeva romana Prokleta avlija. Oba su lika osmanlijski prinčevi i time neprijatelji moćnim rođacima.
Hipersenzibilni, visoko obrazovani, umjetnički nadareni, s malo ambicije za vlašću. Duboko su pogođeni nepravdom, zbog koje zapadaju u ludilo, te se njihovo stanje tumači kao pokušaj svrgavanja vlasti. Oba su lika žrtve vlastite nesretne sudbine, nemilosrdnog političkog sustava u kojem žive, u kojem brat ubija brata, a otac sina za održanje na vlasti. Dakle, ključ za čitanje alegorijske razine romana nalazi se već u naslovu. Odabrati ludost kao oružje istine u totalitarnom sustavu. Pojedinac u odnosu na vlast, koja se koristi tiranijom, odabire biti luđak. Luđak koji govori istinu. Na taj način izaziva samilost čitatelja i bijes vlasti. Nije li Aralica možda govorio i o svom vremenu? O romanu Psi u trgovištu Aralica je zapisao i sljedeće misli. Komentirajte ih. Zar mislite da bih ikada napisao Pse u trgovištu da nisam bio sudionik Hrvatskog proljeća i da nakon njegova sloma i progona koji su uslijedili nisam jedne noći sanjao grozomoran san kako prolazim kroz neki gradić, bit će kistanje, a na mene sa svih strana nalijeću čopori pasa i hoće da me rastrgaju. Nikada. A to bih samo u drugom aranžmanu, u povodu nekog drugog loma, mogao reći za dobar dio svojih romana. Ako želiš o nečemu dobro pisati, moraš to i dobro poznavati. A vlast se ne može dobro poznavati ako je gledaš samo izvana. Moraš je gledati iznutra, iz nje same. Psi u trgovištu je povijesni roman, što dokazuju povijesne ličnosti 16. stoljeća, kao što su Antun Vrančić i Sulejman Veličanstveni. Osim Aralice, povijesni roman u postmodernizmu piše i Nedjeljko Fabrio. Te povijesne romane zovemo novopovijesnim romanima, čija su obilježja povijesna dokumentiranost, raspršenost naracije, sklonost paraboli, dva pripovjedača, likovi od krvi i mesa. Prisjetimo se razvoja povijesnog romana od Šenoe do modernizma. August Šenoa piše romane Zlatarevo zlato i seljačka buna, tako što isprepliče fikcionalni i historijski sloj radnje. On povezuje intimni svijet svojih likova sa širom političkom situacijom. Prisjetimo se čiste ljubavne veze između Dore i Pavla, koja je ometana klasnim razlikama i političkim interesima. Šenoa izbjegava idealiziranje povijesnih tema. Povijest je utkana u radnju, nije kulisa i slobodno interpretirana. Naglasak je više na radnji nego na likovima i naravno Šenoini romani imaju didaktičku ulogu. U razdoblju realizma Eugen Kumičić piše povijesne romane kao što je roman Urota Zrinsko-Frankopanska. U duhu pravaških ideja Kumičić je usmjeren na visoko plemstvo, velikane nacionalne povijesti, simbole hrvatstva i hrvatske opstojnosti. Glavni su likovi personifikacije nacionalnih ideja, glasnogovornici Piščevih ideja i stavova. Nakon Kumičića, povijesni roman piše i Milutin Cihlar Nehajev, to je roman Vuci, kojem je povijesna građa iz 16. stoljeća okrsti Frankopanu. Dakle, profesor Nemec kaže da je ovaj roman interakcija osobne i službene povijesti. Tu pratimo pojedinačnu sudbinu koja je određena politikom. Ponovimo o romanu Psi u trgovištu. Dakle, to je povijesni roman u kojem su glavni likovi povijesne ličnosti iz 16. stoljeća, dakle Antun Vrančić, Sulejman Veličanstveni, njegovi sinovi Mustafa i Džihangir. U ovom romanu pratimo dva sukobljena svijeta, dakle islamski istočnjački i kršćanski zapadnjački. Kompozicija romana je trodijelna, dakle triptih, Nekamo moraš, Mač samosjek i Koža za bubanj. Tema romana je odnos pojedinca i vlasti, ovo je roman s ključem, dva su pripovjedača, sveznajući i Antun Vrančić, intertekstualnost koja služi za prikazivanje književne istine, metatekstualnost u kojoj se analizira književni stil, imamo dva diskursa, politički i umjetnički.
Za kraj, napišite recenziju romana Psi u trgovištu. Kako se piše recenzija, možete pogledati na poveznici. U izboru zadataka za samostalni rad učenika možete istražiti filmsko stvaralaštvo o životu i vladavini Sulejmana Veličanstvenog i usporediti s romanom Psi u trgovištu. Ili možete pročitati još neki novopovijesni roman. Možete pročitati i Jaraličine romane iz Morlačke trilogije Duše robova, Put bez sna i Graditelj svratišta. I na kraju možete pogledati izvore koje smo koristili u ovoj video lekciji. Lijep pozdrav!